Bali, ožujak 2023. Jučer, dan prije dana tišine na Baliju, održala se fešta divovskih lutaka, poznatih pod imenom Ogo-Ogo. Ogo-Ogo lutke predstavljaju uglavnom demonska mitološka bića, a svrha njihove izrade je pročišćenje okoliša od duhovnih zagađivača koji se emitiraju iz aktivnosti živih bića, osobito ljudi. Svako selo obično gradi jedan Ogo-Ogo. Uglavnom ih gradi omladinska organizacija sela, a manje Ogo-Ogo kipove grade grupe mlađe djece. Nakon što se njima paradira po gradu, Ogo-Ogo kipovi se spaljuju do pepela na groblju, kao simbol unutarnje i vanjske regeneracije duše i prirode. Dan nakon parade Ogo-Ogo kipova nastupa dan tišine, kad je cijeli otok lišen bilo kakvih aktivnosti. Svi dućani, čak i zračna luka su zatvoreni i nikoga nema na ulicama. Nije dopušteno putovati niti paliti svjetla. No o tom više u sljedećoj epizodi odnosno videu. Puno hvala na gledanju naših videa, praćenju i pretplati na naš YouTube kanal. Čujemo se i vidimo uskoro.